Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju danas Vaskrsni ponedeljak, drugi dan Vaskrsa. Na Vaskrsni ili Sveti ponedeljak služi se također praznična liturgija. Vaskrsnim ponedeljkom počinje i Svetla sedmica koja se smatra produžetkom jednog dana Vaskrsa i zato je bogosluženje isto kao i za Vaskrs počinje troparom Hristos Voskrese. Patrijarh Porfirije poručuje na ponoćnju Vaskršnju liturgiju Hramu Svetog Save da sa Vaskrsenjem Hristovim poslednju reč više nemaju tamo i zlo i poželeo u ime Srpske pravoslavne crkve mir, ljubav i život svoj našoj braći gde god se nalaze kao i u čitavom svetu. Slavimo Pashu Gospodnju, a to znači i Pashu našu, Vaskrsenje Hristovo iz mrtvih i u njemu Vaskrsenje naše. Želim vam svima svetlosti, radosti, istine, pravde, zajednice, mira, ljubavi i života. Svima nama koji smo ovde sabrani i svim našim sabornicima i srodnicima, našoj braći i sestrama gde god se nalaze, ali i u čitavom svetu i svim ljudima objavljujemo danas želeći sve to isto. Hristos Vaskrese, poručio je patrijarh Porfirije.